Predsednici SNSD-a i HDZ-a BiH Milorad Dodik i Dragan Čović te stranačke delegacije razgovaraće sutra u Mostaru o aktuelnim političkim temama u koje spada i konstituisanje vlasti na BiH nivou. U Sarajevu adekvatnog sagovornika još nemaju. Naime, cjelodnevne odvojene sjednice glavnih odbora SDA i SDP-a još nisu rezultirale najavljenom konačnom odlukom hoće li se SDP priključiti vlasti na BiH i federalnom nivou. Burna sjednica glavnog odbora te partije počela je jutros, nešto poslije 11 časova i još traje. Nakon što je rukovodstvo SDP-a već pravilo salto mortale, odbijalo ispruženu ruku SDA i Bakira Izetbegovića, pa pod pritiskom članstva iz kantonalnih odbora gazilo vlastite odluke, okupili su se za jednim stolom, no sa dva različita koncepta, oštro polarizovana. Zagovornik učešća SDP-a u vlasti na BiH i entitetskom nivou predvodi Crvena Tuzla, u kojoj je SDP apsolutni pobjednik izbora. Na drugoj strani, sarajevski partijski podmladak, predvođen Sašom Magazinovićem, zauzeli su tek petu poziciju u konačnom izbornom skoru, no ipak su dio kantonalne vlasti. U entitetsku i BiH ne žele. A predsjednik Nermin Nikšić između dva suprotstavljena tabora pokušava da balansira u oči sjednice glavnog odbora, gasio je požar. Danas nije pitanje ko će pobijediti unutar SDP-a, niti će biti pobjednika, niti poraženi. Danas nije pitanje da li su to neki mladi ili stari kadrovi. Danas nije pitanje je li to Tuzlanska ili Sarajevska organizacija, danas je pitanje kako će odluke donijeti Socijaldemokratska partija. Za više od 8 časova burne rasprave nije donio nikakvu, sjednica još traje, a na njoj je ipak bilo pitanje hoće li pobijediti Tuzlanska ili Sarajevska organizacija. U prvom poluvremenu pobijedila je Sarajevska, izjašnjavanje o povjerenju rukovodstvu glavnog odbora predvođenog Sašom Magazinovićem nije ni uvršteno u dnevni red. Za je glasalo samo 18 od više od 100 članova glavnog odbora. No onda je, kako saznajemo, smjenu Magazinovića, stranačkog generalnog sekretara Irfana Čengića i političkog direktora Damira Mašića zatražio je bivši SDP-ov predsjednik Zlatko Lagumdžija. Tako raspolućeno članstvo ulazi u burnu noć sa tendencijom da će ponovo reći ne koaliranju sa SDA. Na drugoj strani ta partija koja je za 3 postizborna mjeseca prikupila impozantan broj pojedinačnih i grupnih odbijenica bošnjačkih samoproklamovanih građanskih ili lijevih partija, sada ruku pruža svima. I oni su satima zasjedali i čekali signale iz SDP-a, a onda ipak saopštili da ćemo sačekati odgovore onih koje smo pozvali, a dalje poduzmati ono što je moguće u ovakvim okolnostima. Ishod maratonske sjednice glavnog odbora SDP-a praktično će odrediti sudbinu federalne vlasti i bošnjačku komponentu na BiH nivou. Lider DF-a Željko Komšić, koji je poput Nikšića odbijao pa zanavljao mogućnost ulaska u BiH vlast, u posljednjim izjavama tvrdio je da će slijediti upravo odluku SDP-a. I dok se koplja u BiH bloku lome, Savez za bolju budućnost i Fakrudin Radončić mudro ćute. Da li će oni odgovoriti na SDA-ovu već utrnulu pruženu ruku?